Suplementacija kod najtežih oblika oboljenja treba da bude stvar precizne kontrole i dogovora pacijenta sa ljekarom koji ga vodi. Uz to, farmaceuti kao zdravstveni radnici mogu sugerisati pacijentu koji su to podobni preparati koje mogu koristiti u određenom periodu i u određenoj fazi obolenja. Preparati su brojni na tržištu koji jačaju imunitet pacijenta i pomažu mu u određenim fazama bolesti kao i nakon određenih hiruških i medika, medikamentoznih intervencija da bi lakše ovaj prebrodio nastalo stanje. Potrebno je da se strogo kontrolisano uvode takvi preparati u terapiju i da se strogo kontrolisano odaberu. Veliki broj preparata je na tržištu i zato pacijent strogo mora da se obrati stručnom medicinskom osoblju da se odabere jedan kvalitetan preparat preparati na biljnoj osnovi nisu bezazleni preparati. Oni su nerijetko kontraindikovani sa postojećom terapijom koju pacijent koristi, kao i sa nekim pridruženim oboljenjima pacijenata, Najčešće uh, su to hronična oboljenja, te to je razlog više da se posavjetuje pacijent. Prednost prilikom izbora preparata za jačanje imuniteta imaju prirodni preparati, zbog bolje restrukcione moći, te zbog benefita za pacijente, ali i svoje iskorisljivosti. Brojni su preparati na tržištu, ali neke bih izdvojila. Uh, to su preparati na bazi rejiši gljive, uh, na bazi uh, gljive kordiceps, uh, na bazi... Uh, gljive šitake, preparati aronije, kao i sintetski preparati koji sadrže e, vitamine, kao e, znači pona osob ili kombinaciju vitamina. E, vrlo je bitno reći da su sintetski multivitamini e, najčešće i slabije e, raspoloživi u našem organizmu e, u odnosu na prirodne izvore e, vitamina. Što se vitamina tiče, e, naj... E, podobni u slučaju teških oboljenja je unos antioksidanasa vitamina C, E i A, to su nerijetko doze koje višestruko prevazilaze preporučeni dnevni unos kod pacijenata koji koriste preventivno ili koji imaju blaže oblike oboljenja prirodne preparate gljive koje sam već navela oni su prirodni izvor polisaharida prvenstveno beta glukana zatim antioksidantnih vitamina u velikim količinama kao i mikronutrijenata za njih je dokazano da imaju antikancerogeno djelovanje i to je potvrđeno kroz više struke kliničke studije. Neki od ovih preparata se od skora nalaze i na našem tržištu. Prema mišljenju farmaceuta, jačanje imuniteta ponekad može biti imač mač sa dvije oštrice, posebno kod autoimunih oboljenja. Dakle, nije dobro nekontrolisano jačati imunitet. Naš imunitet funkcioniše samo kada je u nekom svom prirodnom balansu, znači niti pretjerano ga aktivirati, a naravno nije dobar ako je nedovoljno jak imunitet. U osnovi autoimunog oboljenja stoji u stvari da se sam naš organizam bori protiv određenih tkiva u našem organizmu, stvara antitijele prema proteinima, odnosno antigenima iz našeg organizma tako da bi dodatna imunostimulacija u tom slučaju značila pretjeranu aktivnost usmjereno protiv tkiva i organa u našem organizmu i posljedično dovela do brojnih komplikacija. Ekstrakti rejiših gljive, odnosno ganoderma lucidum i cordyceps, imaju takve osobine da i djeluju imunomodulatorno, šta to u stvari predstavlja znači da jačaju naš imunitet ali u momentima odnosno u situacijama dakle kod osoba oboljeni, oboljelih od autoimunih oboljenja oni djeluju mehanizmom negativne povratne sprege znači njihova egzogena njihov egzogeni unos dovodi do pojačanog imunog odgovora koji znači posljedično dovodi do pada Aktiv, aktivacije e, antitijela protiv antigena u našem organizmu. Preparati Aronije su vrlo česti na našem tržištu. Postoje razne vrste i razni su proizvođači. Savjet je da se o izboru ovog biljnog, ali ne bezlaznanog napitka svakako posavjetujete kako sa svojim ljekarom, tako i sa farmaceutima različitih ima naravno, međutim tu opet kažem treba se posavjetovati sa potekarima prvenstveno jer mi imamo dosta informacija i povratnih informacija od pacijenata koji koriste takve preparate, a u cilju odabira pravog preparata koji će znači, se unositi u tačno određenoj dozi, a koji neće naškoditi drugim našim organima i sistemima organa, što je vrlo bitno napomenuti. Uh, u tom slučaju neće ovaj, uh, negativno uticati na srce, krvne sudove, bubrege i ostale organe. Prije svega, suplementi i vitamini mogu uticati na terapiju za liječenje teških oboljenja. Stoga nikada nemojte nešto uzimati bez dogovora sa svojim ljekarom ili farmaceutom. Bolnica ili centar gdje primate terapiju jako je dobro mjesto da se počnete informisati o tome koje biljke, čajeve ili suplemente možete uzimati kako biste ostali jaki i bolje se nosili sa posljedicama tretmana.